U prethodnoj godini naši gimnastičari učestvovali su na prestižnim međunarodnim takmičenjima, kao što su Evropsko i svetsko prvenstvo, Mediteranske igre i Olimpijske igre mladih. Pred vežbačima su novi izazovi. 6. aprila počinje Evropski šampionat u Poljskoj, a našu zemlju u disciplini višeboj predstavljaće Vlada Raković i Nikola Jurković iz Sokolskog društva Vojvodina, Petar Veličković iz Niša i Petar Vafić iz Kostolca. Ove godine što se tiče Evropskog prvenstva, očekivanja su nam uvek velika, ali imamo, kako da kažem, jako mlade gimnastičare i nadamo se da ćemo uspeti da se plasiramo za, pošto su to i kvalifikacije za olimpijske igre, za evropske igre u Minsku, u Belorusiji. Idemo tamo da uradimo ono što znamo, najbolje što možemo, i očekujemo, nadam se, da ćemo uspjeti da se plasiramo na evropske igre koje će se održavati u Belorusiji, pa ćemo vidjeti kako će proći. Prošlogodišnji sjajni rezultati naših gimnastičara dobra su uvertira za izazove koji ih čekaju u ovoj godini. Prvi od njih je upravo šampionat starog kontinenta na koji reprezentativci odlaze sa velikim ambicijama.